Dobar dan! Naša današnja lekcija je priroda rješenja kvadratne jednačine. Vjerovatno ste već i sami primijetili prilikom rješavanja kvadratnih jednačina da su rješenja kvadratne jednačine po određenim osobinama uvijek ista. Tako nikada niste dobili kao rješenje jedno realno, a jedno kompleksno. Postoje tri vrste rješenja koje kvadratne jednačine mogu da imaju i to kom od tih tipova rješenja pripada zapravo određuje prirodu rješenja kvadratne jednačine. Naime, svaka kvadratna jednačina oblika ax na kvadrat plus bx plus c jednako je 0, gdje su a, b i c realni brojevi i a različito od 0, može imati dva različita realna rješenja, dva jednaka realna rješenja i jedan par konjugovano kompleksnih rješenja. Od čega zavisi priroda rješenja kvadratne jednačine? Pogledajmo formulu kojom dolazimo do rješenja kvadratne jednačine. Potkorijena vrijednost b na kvadrat minus 4 puta a puta c naziva se diskriminanta kvadratne jednačine i bit će nam od najvećeg značaja prilikom ispitivanja prirode rješenja kvadratne jednačine. Ovo ispitivanje naziva se diskusija rješenja kvadratne jednačine. Kako diskriminanta utiče na prirodu rješenja kvadratne jednačine? Ukoliko je vrijednost diskriminante pozitivan broj, rješenja kvadratne jednačine su različiti realni brojevi. Ukoliko je vrijednost diskriminante jednaka nuli, rješenja kvadratne jednačine su jednaki realni brojevi. U tom slučaju kažemo da jednačina ima dvostruko rješenje. I ukoliko diskriminanta ima negativno rješenje, onda su rješenja kvadratne jednačine konjugovano kompleksni brojevi. Prvi primjer, ne rješavajući kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus 4x plus 5 jednako je 0, ispitaj prirodu njenih rješenja. Da bismo ispitali prirodu rješenja kvadratne jednačine, neophodno je da izračunamo vrijednost njene diskriminante. Prvo ćemo zapisati vrijednost koeficijenata ove kvadratne jednačine. A je jednako 1, b je jednako minus 4 i c je jednako 5. Diskriminanta se računa po formuli b na kvadrat minus 4 puta a puta c, što je kada uvrstimo koeficijente minus 4 na kvadrat minus 4 puta 1 puta 5. Dalje je d jednako 16 minus 20, što je jednako minus 4. Već smo rekli da ukoliko je vrijednost diskriminante negativan broj, rješenja kvadratne jednačine bit će konjugovano kompleksni brojevi. Naravno, vi to možete provjeriti rješavanjem ove kvadratne jednačine i dobit ćete rješenje x1 je jednako 2 plus i x2 je jednako 2 minus i, što su zapravo konjugovano kompleksni brojevi. Drugi primjer. Ispitaj prirodu rješenja kvadratne jednačine kx na kvadrat plus 2k plus 5x plus k jednako je 0, u zavisnosti od parametra k. Prvo ćemo zapisati koeficijente naše kvadratne jednačine. Rekli smo da je a broj koji stoji uz x na kvadrat. U ovom slučaju to je naš parametar k. b je broj koji stoji uz x, to je 2k plus 5 i c je slobodan član, to jest k. Veoma je važno da je k različito od 0, jer u suprotnom jednačina ne bi bila kvadratna. Uvrstit ćemo koeficijente da dobijemo vrijednost diskriminante. Dobijamo da je d jednako 2k plus 5 na kvadrat minus 4 puta k puta k. Primjenom kvadrata zbira dobijamo 4k na kvadrat minus 2 puta 2k puta 5 plus 5 na kvadrat minus 4k na kvadrat. 4k na kvadrat minus 4k na kvadrat je 0, to možemo da skratimo i dobijamo da nam je diskriminanta jednaka minus 20k plus 25. Sada možemo da diskutujemo rješenje kvadratne jednačine. Prvi slučaj koji ispitujemo jeste za koje vrijednosti parametra k će naša jednačina imati realna različita rješenja. To ćemo dobiti rješavanjem nejednačine d je veća od 0. Znači, minus 20k